Dobar dan, poštovani ljubitelji fudbala. Dobrodošli na stadion Sveti Nikola u Sokolima, gde ćemo pratiti 12. kolo Srpske lige grupa Vojvodina, u kojoj se sastoju domaći Borac i Feniks iz Stare Pazove. Biće ova utakmica dva rivala sa različitim ambicijama u ovogodišnjem šampionatu. Gostujući tim, ekipa Feniksa, trenutno zauzima treću poziciju na tabeli sa 8 pobeda, jednim nerešenim susretom i dva poraza uz osvojenih 25 bodova, dok je Borac na 8. mestu sa 5 pobeda, 2 nerešena susreta i 4 izgubljene utakmice i 17 osvojenih bodova. Kao i svake sezone, ekipa Borca ima ambicije da se nađe u samom vrhu, međutim nije, evo vidite i sami, velika razlika bodovna između treće plasirane i osmo plasirane ekipe. Sve se to da popraviti u toku šampionata, ali ono što je zaista zanimljivo za ovaj meč jeste da su to ekipe koje igraju napadački fudbal i igraju za gol više, tako da treba očekivati i golove. Sem malo vetra što duva ovde u Sokolima, ostali uslovi za igru više nego fantastični. Kažem da ovo je jedan meč privukao i dosta gledalaca na stadionu Sveti Nikola, a evo i sastav ekipa. Domaći Borac iz Sokola igra u sledećem sastavu: broj 1 Milovan Lekić, broj 4 Maksimović Nikola, broj 7 Šušnjar Milan, broj 8 Zulfi Ćirfan, broj 11 Đorđević Miloš, broj 12 Daši Dragan, broj 15 Nedić Nemanja, broj 16 Markov Jovan, broj 18 Gavrilović Luka, broj 21 Ahčin Nemanja, broj 77 Terzić Darko. Trener ekipe je Saša Stojadinović. Na drugoj strani za gostujući tim nastupaju sledeći igrači. Na golu je sa brojem 12 Vukašin Pilipović, sa brojem 4 Dejan Šalipur, sa brojem 5 Marko Bulat, sa brojem 7 Luka Dević, sa brojem 8 Predrag Milaković, sa brojem 11 Aleksandra Popović, sa brojem 13 Mile Vujasin, sa brojem 14 Jovan Kačarević, sa brojem 16 Lazar Milutinović, sa brojem 17 Nikola Anđelković i sa brojem 18 Milenko Mijatović. Trener gostujuće ekipe je Milan Vujasin. Već smo vidjeli i prvi prekršaj na današnjem meču, prilika da se i jedan i drugi tim oprobaju iz skok igre, da vidimo da li će to biti kratka kombinacija, upravo tako, Dašić, a onda ubačena lopta u kazneni prostor, postaje lak prem golmana Vukašina Pilipovića. Za vas koji ste se tek sad uključili, pod crtom DB videa možete da uživate u prenosu 12. kola Srpske lige grupa Vojvodina, u kojoj se sastoji ekipa Borca iz Sokola u crvenoj opremi i ekipa Feniksa u fluorescentnoj zelenoj ili žutoj opremi, kako god vam odgovara. Meni to vuče na zeleno. Domaći futboleri kombinuju, imaju poteškoća da zadrže loptu, ali nekako su uspele. Sao, ko mu je otac? Deva, ovaj deda mu je i ovo. Ove kombinacije, lopta je u autu i preko domaćem timu. Ekipa Feniksa u ovogodišnjem šampionatu beleži dobre rezultate, dobro igra u gostima, naravno mnogo sigurnija na domaćem terenu, a ekipa Borca iz Sokola igra po sistemu toplo-hladno. Ona je bila baš živa. Nekad zabeleži poraz kod kuće, što je neočekivano, a onda iznenadi, kao što je
prošle nedelje iznenadila u Odžacima ekipu Tekstilca i slabije rezultatom 2-1 u prošlom duelu, dakle 11. kolu ekipa Feniksa lako došla do bodova sa još jednom ekipom iz svog grada, u pitanju Jedinstvo iz Stare Pazove. Kako će biti na ovom duelu, ostanite uz DB video i nećete zažaliti. Terzić pronalazi najbolje rješenje da vrati loptu golmanu Lekiću. Duga lopta Zulfića ka Šušnjaru. Filipović. Šalipur. Odlična intervencija Đorđevića ispred Luke Devića. Popović će vratiti loptu u igru. Znate da u ovim prenosima retko kad spominjem arbitre, ali ajde da ispoštujemo i taj deo protokola. Glavni sudija ovog duela je Ivan Repčak iz Vrbasa, njegovi pomoćnici Nemanja Malešević i Dušan Zorić iz Novog Sada, četvrti sudija Nikola Ćirević iz Vršca, a delegat utakmice je Miodrag Trljača iz Apatina. Lekić, duga lopta za Dašića koji se sjajno snašao. Gavrilović, Dašić zaustavljen na sredini terena, ovaj napad borca. A nastavit će se ubacivanje lopte iz auta na Šušnjara. Evo sada dobre situacije za fudbalere borca. Dašić je zaustavljen za kratko. Gavrilović pokušava da prođe, uspoje. Gavrilović, šut Gavrilovića. Prva intervencija golmana Filipovića. I prvi aplauzi na stadionu Sveti Nikola. Odličan Đorđević, još jednom očigledno zadužen da pripazi na Luku Devića. Lekić. Dobar sada. Prodor Terzića, zaustavljanje faulom kod lopte Ahčin. Zulfić pa Terzić. Zulfić zaustavljen faulom Dejan Šalipur. Slobodan udarac za goste. Mora da igra ovaj i onaj. Ne može da igra. Prejaka lopta. Teško da će ove dugačke lopte po ovom vremenu. Rekao sam da s vremena na vreme imamo nalete košave. Koja onako ledi krv u žilama. A iskreno vam kažem, ove nove lopte koje svakako po znacima navoda lete kao lude uz pocrk vetra, teško da će prolaziti, pogotovo ako se opredelite na igru dugim pasovima. Novi aut za goste negde u blizini 16 terca domaćeg tima. Dobra intervencija Dašića koji je uspio da povrati posjed lopte za svoj tim. Mene su zvali Maradona kad koje si bežao kukuz, jesam jednom kažem. Niko ovo je bio u
očigledno ne želi da rizikuje. To ste videli i po ovoj intervenciji gostujućeg fudbalera. Čak ni na sredini terena. I domaći. Zulfić. Novi prekršaj. Oboren je Kačarević. Mile Vujasin, kapiten gostujućeg tima, jedan od najiskusnijih i najboljih fudbalera. Zanimljivo da je njegov otac trener ekipe Milan Vujasin. Slobodan udarac za borac uz podršku već pomenute Košave. Svašta može da se dogodi. Obaran je Ahčin, a da vidimo da li će to biti direktan udarac na gol ili neka kombinacija. Kratak dogovor. Dašića i Ahčina. Ahčin se služi odlično desnom nogom, Dašić je levonog. U svakom slučaju dobar udarac. Lopta je prohujela pored gola Feniksa. Već drugi upućen udarac ka golu. Jedan je bio u okvir gola, a sada lopta završila pored gola. Borac raspoloženiji, ba na samom početku gosti se organizovano brane i nekako stidljivo napadaju. Dašić. Prekinuta je nova akcija. Ahčin. Zaustavljen faulom. Nije bio ni tema do prije. Nije bio ovaj... Period igre u kojem se ispituju snage bez nekih dobrih i konstantnih napada. Uf. Gavrilović je pokušao, ali njegov pokušaj nije vredan spomena. Filipović, a onda već pomenute duga lopta koja ne može da prođe. Ali su gosti prebacili igru na protivnički deo terena, to im je i cilj. Postavka trenera Vujasina očigledno govori o nameri fudbalera iz Stare Pazove da strpljivom igrom dođu do plena, možda iz prekida mogu nešto više da urade, jer istini za volju moramo reći da su višnji, a vidjet ćemo kakvi su i u skoku. Mile Vujasin očigledno dobro se služi levom nogom. Vujasin direktno u gol, ali oprezan je Milovan Lekić. Šušnjar, dobra lopta za Nedića, koji je uz Markov Jovana, koji nismo baš imali prilike da vidimo da učestvuje u nekoj akciji. One dva bonusa koji su neophodni za
Početak duela. Lopta preskočila Jozovića. Terzić iznosi loptu, dosta mu to dobro ide. Onda odlična lopta. Sada sjajna situacija, Dašić, bit će to prvi korner, dobar potez Dašića, jedan po drugi, izbacio je dva rivala iz igre, ali njegov pokušaj centar šuta, blokiran je, imao prvi korner na današnjem meču. Vidit ćemo kakvi su sada u skoku domaći futboleri. Možda će upravo jedan prekid i odlučiti ishod ovog duela. Dašić izvodi korner. Nije to bilo loše, ali dobro su bili postavljeni odbrani fudbaleri Feniksa. Sada pokušavaju brzo da izvedu ovaj napad i uspeva im za sada, ali nema promjena rezultata. Veoma siguran na svom golu Milan Lekić. Dašić je nekako sačuvao loptu u igri. Šušnjar. Štoperi Feniksa nemaju problema da loptu izbace daleko od svog gola. Šušnjar. Napadač borci Sakola danas ima i kapitensku traku, dodatna odgovornost na njegovim plećima, ali nekoliko navrata pokazao sjajan instinkt pred golom. Lopta će završiti u gol autu, ali još jedan napad ovoga puta po levoj strani borca. U prvih 15 minuta borac agilniji, dok gosti nemaju uopšte namjeru da žure. A zašto bi žurili, jer trenutno siguran sam da bi potpisali ovih nerešenih 0-0. Mislim da se završi tako utakmica. Luka Dević nije uspio da iskontroliše loptu, njegova verna senka Đorđević. Problem recept se nastavlja kada su štoperi gosti u pitanju. Šušnjar. Dašić. Obaran. Slobodan udarac za domaćina. Šušnjar. Maksimović. Dobro postavljen Popović. Izvukli su se nekako futboleri Feniksa iz ove situacije. Biće ovo faul za borac. Poslužio se rukama Milenko Mijatović. Dobro, ima brzinu. Da li će imati priliku za kontru gosti? Ne, jer Terzić dobro rešava ovu situaciju. Kratke kombinacije, traže gosti prekršaj. Odlična promjena strane, Popović, neugodan udarac. A Milovan Lekić oprezan kao i svaki puta.
Zulfić. Terzić, oboren, neko je napravio prekoše. Kod lopte Ahčin, na njim je napravio prekoše, nije bio u pitanju Terzić. Nekako slične građe i sličnih pokreta. Markov. Maksimović. Kratka lopta. Sve to isprava. Nedić. Brže malo. Terzić. Pašić. Neuspjela kombinacije. Bulat vraća loptu golmana na Filipovića. Poigravaju se tu ispred svog kaznenog prostora gostujući fudbaleri, ali za sada im te kombinacije prolaze. Milaković, kratka kombinacija sa Vujasinom, koji se dobro kreće i nudi kao rešenje. Bulat, Đorđević, za sada odlično čuva Luku Devića. Tašić, pokušaj Dašića, staro fudbalsko pravilo, ukoliko želite da dođete do gola morate i da šutirate ka njemu, ali ovaj pokušaj Dašića nije bio uspješan. U toku je 20. minut utakmice, nema golova, Borac, Sakule, Feniks, Stara Pazova, 0-0. Za sada samo golovi nedostaju, dobio ova fudbalska predstava, opravdala svoje odigravanje. Prvi prekršaj, da li će morati da se ukaže pomoć, ipak ne Zulfiću, podigao se, nezgodno se prizemljio. Popović vraća loptu u igru. Velika gužva tu, loptu treba što prizvući iz te gužve. To uspešno rade domaći fudbaleri. Terzić. Dašić pa Đorđević. Dašić je ulaskom u igru Markova pomeren sa levog spoljnog na levog veznog. Upravo Markov dugom loptom pokušava da pronađe Gavrilovića i uspeo je. Brzi Gavrilović traži pomoć Markova, tek sada ipak je to bio Dašić. On je uspio da ovu situaciju reši u svoj korist. I onda salve negodovanje iz Vižduka zbog ovog prekršaja. Na sredini terena sve upućeno je glavnom arbitru. Ko je Ivan? Navijam se. Ne, ja i Đoli ne se razgovaramo. Ja nikako da se setim. Novi alat za domaći sastav. Dade nešto ako sportu reko šetim. Ja, pa i tako. Nema puno prekida, a i kada ih ima sve su daleko od gola. Imali smo samo jednu situaciju kada je
komentarišem pred kamerom, da YouTube čuje. Na ovaj... Gol šutirao Ahčin. Maksimović. Prekršaj će biti, ali za goste. Oboren je Milaković. Mali gol kupio, a? Daj gole! Jasin. Popović. Popite se, dobro. Nije bilo što je. Kao za tepsiju, če? U kornjima 1-1. Popović izvesti ovaj udarac iz ugla. Ajde, Buki! Gosti dominiraju u visini, ali... Nije to bilo dobro. U zadnjem trenutku gosti su promenili izvođača. Mile Vujasin je izvojao korner, to je dosta loše. Period poprilično nezanimljive igre. Iskreno očekivao sam više u duelu dva tima koja pretenduju za visok plasman. Terzić. Zulfić. Terzić. Kombinacija štopera. Lekić. Pa Zulfić. Šušnjar propušta loptu, ali na mjestu su gostujući fudbaleri. Ahčin oboren. Sjasit prekršaja tu na sredini terena, ne dozvoljava ni jedna ni druga ekipa da se igra razvije. Dosta su umrtvili, pogotovo gosti, igru domaćina, nikako da dođu do one tečne pas igre koja ih je krasila u prethodnim duelima. Bez takve igre teško da danas mogu doći do gola. Đorđević sa mnogo više defenzivnih zadataka, stalno ga možete vidjeti u pratnji Luke Devića. Očigledno taktička zamisao trenera Saša Stojadinovića, jer je u Deviću prepoznao brzog neugodnog fudbalera, ali nedostatak Đorđevića u veznom redu i te kako se osjeti. Šušnjar, Dašić. Šušnjar. Zaustavljen. Bez faula. Šalipur gubi loptu. A onda pravi prekršaj. Očigledno iznerviran i rezigniran zbog izgubljene lopte. Sve ovo daleko od 16 teraca. Izgusnuta igra. Izgusnuta formacija na sredini terena ne dozvoljava ni jednom timu da se
primakne golu, doputi udarac. Zulfić. Maksimović. Zulfić menja stranu. Na toj levo je Terzić. Šušnjar. Dašić nije uspio da zadrži loptu. Ali jeste Markov. Pokušaj centar šuta. Lopta postaje plen Filipovića. Nesmo lopta. Ali... Oprezan je Milovan Lekić. Potoš, Potoš, 15-0-2. Sad malo u privatnosti. Apropo ove prethodne situacije, nedavno je preminuo Goran Miškov Radničkog i reprezentacije Srbije, Dragan Pantelić. Na YouTube možete pogledati njegov gol i slične situacije od gola do gola. Ako se ja ne veram legendarnom golmanu Mariću. Lekić. Zulfić. Slabo se kreću. Vezni fudbaleri Borca i Sakola nekako se sakrivaju iza igrača Feniksa i onda teško do njih može da dođe lopta. Gosti u naletu. Dobra akcija domaćih fudbalera. Gašić. Ulat. Akšin uzima loptu. Šušnjar. Sačuvao svom posjedu. Akšin. Zulfić. Đorđević. Sačuvao loptu. Mijatović. Đorđević. Filipović. Snašao se golman Feniksa. A onda Lahtom poslužio Mijatović. Bravo, glavno radi. Pa, to je najgore u vazduhu. Akšin, pa Zulfić, Terzić. Po ovom potezu vidite koliko nemaju rešenja domaći futbaleri. Gotovo u 80% slučajeva lopta od strane štopera završavala je ka golmanu Lekiću. Bujasin očigledno odlično tehnički potkovan. Filipović. Evo dobre situacije za goste. Nije prošla lopta. Šalipur. Lucidna ideja Bujasina, ali nije prošla. Bulat. Milaković. Bujasin. I ovo loša lopta. Biće i drugi korner. Korner 2-1 za goste. U toku je 32. minut utakmice. Golova još uvek nema. Borac Sakule, Feniks 0-0. Da nema
ja sam kod lopte. Lopte će ući ulaznom putanjom. Dobra intervencija. A onda prekšaj u 16 tercu domaćina. Dugo se oporavio Terzić. Dobra atmosfera ovde na stadionu Sveti Nikola. Publika koja poznaje fudbal. Ali uvijek nekako pod znacima navoda neraspoložena, to jest raspoložena neprijateljski prema ljudima u crnom. Dević ovoga puta. Ko to može da zapati? 14 dana drugi. Jaka lopta koju će ipak stići Nedić. Iskoristio svoju brzinu i... Ne, još je mlad. Ima brzinu, ali mlad. Svi futbaleri jedne i druge ekipe, sem golmana Milovana Lekića, nalaze se na polovini Feniksa. Ova lopta ubačena u kazneni prostor gostiju. Đorđević je i po tom pitanju veoma dobar. Markov, Terzić. Nije dobar čovjek, taj policija je kao ne daje. Dakle, da, evo situacije, jedna dobra kombinacija, ali nema šta, kvalitetan šut Luki Gavrilovića. Svako beležimo novi pokušaj domaćina. Bar u tom segmentu bolji se od gostiju. Terzić. I ovoga puta jedan dobar. Može li Daši da stigne u loptu? Ne može. Maksimović. Oboren. Akčin. Marko. Gavrilović. Loptu igra vraća Marko. I
još uvijek će biti u posjedu fudbalera u crvenoj opremi, dakle domaćeg tima. Tako veću želju pokazuje fudbaleri Borca da dođu do nekog zapaženog rezultata sada. Indirektan udarac. Prilika da se lopta ubaci u kazneni prostor. A tada može biti dosta opasno za goste. Samo treba vidjeti da li ove kombinacije mogu da prođu. Uf, dobar pokušaj Šuštura i gol! Kakva je ovo bila kombinacija! Maksimović! Minut. Kakva radost domaćeg tima. Rekao sam da domaći sastav želi gol. Što se dogodilo? Kako će igrati Fenix. Moram da priznam da je Borac zaslužio pogodak. Đorđević je centrirao malo pre, Šušnjar uhvatio makazice, ta lopta je izblokirana, a onda na pravom mestu iskusni Maksimović zakucao loptu iza leđa Gorana Pilipovića za vodstvo od 1-0. E, siguran sam da ćemo sada dobiti malo zanimljiviju utakmicu u odnosu na sve ono što smo gledali u prethodnih 39 minuta. Idemo treneri! Ipak se nekako snalaze gosti. Milutinović, Đorđević igra odličnu partiju. Dašić, da li će stići do lopte? Dašić stigao je. S publike se čuje padni, padni. Šopio ga! Šopio ga! Maksimović. Udri ga u uši. Šušnjar. Šušnjar. Ma šopio ga! Ipak će loptu izbaciti Gavrilović jer je pao Dašić. Ronaldo sinoć će noga. Lakat nabio i ništa. Da, da. Verovatno da je Dašić dobio neki udarac u prolazu. Nije vidio. Kako nije? Pa kako vidio? Ali će se pridići nastaviti ovaj susret. Ne, ima i bezobrazno sudija. O, gde je Đuka? Ja me čekam. Finiš prvog poluvremena. Šopio. Ne gledaj, daj karton. Traje kratka rasprava između sudije i dvojice futbolera, jedan od tih Dašić. Vratit će loptu futboleri Feniksa. Feli Sportski.
se ga ne izgubi. Đorđević. Zulfić. Daj što skloni tu griju. Alo, jebe. Milutinović. Alo, tu... Pa tu kamera, sad ne mora snimo tebe. Jel, vidi onom tu naši, ukrali mu neku za ravnarne zemlje, 13.000 evra košta. To naši, ja to što tako ne mora. Ne znam ga, to nije na košta. I ne traži. Ne znam na televiziji, ali to su u roku 24 sata naši. Pre utakmice mi zvao Crni Baran, uoče. Da, da. Jovi, Kumbari, Peniksa, Bulat, Šalipur, Vasilja sačuva loptu, Dević, Alenje Gavrilović, Maksimović igra rukom. Milaković će vratiti loptu u igru. Odlična lopta. Ovo je već situacija kada možda može da se uputi. Centar šut, ali teško da on može da prođe. Nezgodna lopta na mestu Milovan Lekić u finišu prvog poluvremena još jednom dobrom intervencijom ulije dodatni motiv i snagu svojim fudbalerima. Jako bitno kada golman deluje sigurno, to psihološki dobro deluje na čitav tim. Koliko je koš? 3000? To nema veze, koliko godi. Meni to znači. Znači li je bilo, ali ti si ga držao? Ukrali spomenik popu, pokojnom popu u Barandi. Lazi. Spomenik su ukrali. Grobe. Ja, eto, eto je to zove. Preko protivničku polovinu. Ideli su sa groblja bifu. Sada nesporazum. Pao, evo sada situacija, Gavrilović, dobra lopta, ne, da li ima gola, ne, stativa. Je glubit ćemo utakmicu, koji sad imaju. Kako je ovo bila situacija, zaverovali ili ne. Prvo je tamo padao, bar jedno 10 sekundi, jedan fudbaler Feniksa, pa je lopta stigla do Dašića, ovaj šutirao, pogodio stativu. Mogao je borac sa mnogo boljim rezultatom da ode na odmor, ovako vodi se 1-0, ali je primetno da imaju više koncentracije u završnici. Rezultat bi bio i mnogo bolji. Ovako, posle prvih 45 minuta, Borac Sakole 1, Feniks 0. Dobro se vratili na stadion Sveti Nikola u Sakolama na utakmicu 12. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, u kojoj se sastoji domaći Borac Sakola i Feniks 1995 iz Stare Pazove. Posle prvih 45 minuta igre, rezultat je 1-0 za domaći sastav i strelac tog gola bio je u 39. minutu Maksimović. Na početku drugog poluvremena trener Feniksa izvršio je trostruku izmenu, reći ćemo uskoro i ko je ušao u igru. A što se tiče domaćeg sastava, takođe dve izmene. Očigledno da ni jedan ni drugi trener nisu zadovoljni onim što su videli u prvih 45 minuta i pored činjenice da domaći tim vodi sa 1-0. U domaćem timu u igri je sa brojem 14 Andre Jakovašić i na poziciji desnog spoljnog broj 99 Marković Lukašin, ako sam ja dobro video.
Što se tiče gostiju, rekao sam. Trostruka izmena. Upravo je igrač sa brojem 19, Jelović, imao loptu. Dakle, promenio je jednog golera iz vezne linije. U igri. Oni jebu mamu, a? I vidjet ćemo ko još sa brojem 17, Anđelković, evo dobra situacija, spasili su se nekako domaći futbaleri, a bili su u knockdownu. Vidjeli ste kako je dobro neko reagovao na gol liniji, svaka čast. Ne ste želeli to do Đorđevića. Anđelković, on je i napravio onu odličnu priliku. Posle njegovog prodora na desnoj strani usledila ona kolosalna šansa za goste, ali nekad treba imati i sportske sreće, ali iskreno i fudbalskog znanja da se takve situacije pretvore u pogodak. Što bi neke od mojih kolega govorile, ovo je bilo lakše dati nego promašiti. Bar za sada i u nastavku u ovom drugom poluvremenu vidim opredelenje gostujućih fudbalera da igraju za gol više, ali uvođenje Jako Vašića od strane trenera Stojadinovića dovoljno govori o činjenici da padač uz Šušnjara samim tim uđenjem još jednog padača ne želi da se ostane samo na jednom postignutom pogotku. Šteta što ih nije bilo više u prvih 45 minuta, jer smo gledali zaista zanimljivu, dinamičnu igru. Gosti navaljuju, ali za sada promjene rezultata nema, a sa brojem 9 u fluorescentnom dresu Marko Zečević, to je treći igrač koji je ušao u igru, znači Zečević, Mašić i Jelović bit će u sastavu gostujućeg tima u ovih preostalih 40 minuta. Mašić nije uspio da zadrži loptu. Maksimović, Dašić ne dolazi do nje. Đorđević, odličan Jasin. Pod pritiskom su gosti, ali dobro iznose loptu na protivničku polovinu. Đorđević u prvom poluvremenu nije bio mnogo zapažen jer je imao defanzivne akcije, pre svega da zaustavi Luku Devića, uspeo u tome. Dobar sada start Terzića, odlično bio postavljen, poteškoće za golmana Lekića. Terzić, dobro su ovo iskontrolisali domaći futbaleri i sada Maksimović, strelac jedinog gola.
odigrao je nekoliko duplih pasova. Mašić uneo je dosta živosti u ekipu Feniksa od kada je ušao. Sada se igra malo brže za razliku od uglavnom uspavanke u prvom poluvremenu. Maksimović, teška lopta za Šušnjara koji nije mogao da iskontroliše. Stoji. Anđelković. Nekako su se oslobodili ovog pritiska domaći fudbaleri. Lekić. Đelković. Zečević. Ahšin. Uspio je dobro da se zagradi. Iznudio je prekršaj. Nekako situacija u kojoj domaći tim traži predah, gosti su nametnuli žestok tempo u prvom delu. Lekić je po prvi put pogrešio. Đelković. Akšin. Terzić. Todašića. Mnogo bolje funkcioniše levi bok u napadačkoj formaciji ekipe Borca. Gosti su nekako više napadali kroz sredinu. Očigledno je da ulaskom Zečevića ekipa Feniksa je ponovo dobila visinu, bolje u skoku. Gavrilović ne je mogao da stigne do lopte. Dobar sada potez Mijatovića. Mašić. Više sam njegovo prezime spominjao u ovih 7-8 minuta nego pojedina prezimena fudbalera Feniksa za čitavu prvu poluvreme. Ponovo Mašić. Očekujem da se radi o iskusnom fudbaleru koji je dobar na lopti. Dašić izdržava ovaj duel. Dašić, dobra lopta za Đorđevića, njemu treba prostora. Đorđević ide sam na Kačarevića. Đorđević u poslednjoj sekundi izblokirao ga je Milaković i propala je ova situacija za domaći tim. A Akčin dobija aplauze na otvorenoj sceni zbog svog podutovanja i želje da uzme loptu. Milutinović. Milutinović, dobra prilika, povratna lopta. Odličan pregled igre Vujasina. Mašić, izuzetno opasan na lopti. Jelović. Gužu upazno prostoru. Gostujući navijači su skočili, traže igru rukom u kaznenom prostoru Borca. Nisam siguran, nisam mogao da vidim ovo, ali kakvu
sada šansu neočekivano dobio je Zečević. Lopta je prošla za malo pored desne stative gola golmana Lekića. Dosta sreće za borac. Rasplamsala se igra. Gledamo zaista dobar i kvalitetan fudbal. Anđelković će vratiti loptu. Vam bi odgovaralo da da dva penala. Igru. Jelović. Bulat. Našić. Milaković. Dobro, otvorio Dašić prilaz svom golu. Jakovašić, dobar prijem, Đorđević, kako sjajno ostavlja loptu, Maksimović, Gavrilović, dobre kombinacije domaćeg futbalera, u nekoliko poteza stigli su do kaznenog prostora, Gavrilović, možda sam da pokuša, upravo je to i uradio, ali videli ste kako je lopta završila preko gola. Nezadovoljna publika ovde u Sakolama žele još jedan pogodak, žele i gosti do gola. Razigran je Anđelković u drugom delu. Bravo, bravo, Zeko, bravo! Slobodan udarac. Neoprezan. Odbio Maksimović. Ovo je situacija iz koje gosti mogu ozbiljno da priprete. Vujasin će izvesti slobodan udarac, a velika koncentracija svih fudbalera u kaznenom prostoru, stvara se velika gužva, očekuje se centar šut levom nogom, a možda i šut ka golu. Vujasin, da vidimo za šta se odlučio. Na drugu stativu, oprezni su domaći fudbaleri. Nasumice, lopta upućena u... Ajde, 14 na niz, pitro loptu! To je tačnije, ispred kaznenog prostora gostiju. Đorđević, Maksimović. Odličan potez Maksimovića, onda... Lopta prejaka za Đorđevića. Koji ovu loptu ne bi stigao da je i na mopedu. Jasin, Bulat. Kačarević. Zečević. Po meni dva faula u najavi, nijedan sviran. Đorđević. Iće, šta za dvog te jebu! Vraća loptu golmana Lekića, koji je uspeo nekako da pronađe Šušnjera, ali ga danas ne sluša lopta. Ali mu da bude kapitena u Osus. Vujasin. Odličan potez Zulfića, zaustavljen ovaj atak gostiju, ali očigledno je da drugo poluvreme pokazuje sasvim drugo lice ekipe Feniksa i možda i opravdava tu poziciju na tabeli, a
za sve vas koji ste se sada uključili i pratite ovaj susret pod crstvom DB Videa. Reću vam da ovaj duel treće plasirane ekipe borca, pardon, osmo plasirane ekipe borca i treće plasirane ekipe Phoenix. 1-0 je za ekipu borca od 39. minuta, sredac gola bio je Maksimović, ali se narodski rečeno ova utakmica zakuvava i sve više slobodnih udaraca u visini kaznenog prostora i ovoga puta Vujasin će loptu baciti u kazneni prostor, ponovo velika gužva, borba za poziciju jednih i drugih na prvu stativu. Ovoga puta ne može ta lopta da prođe. Mašić uspeo neko da sačuva loptu. Mašić, kakav dribling, preterao je na kraju. Kao na malom fudbalu, Mašić je uspeo nekoliko puta da promeša svoje protivnike, ali možda je sa tih 16 metara trebao da šutira, okleva i svaka nada za gosta je propala. Merzi sada. Zulfić rešava ovo. Nije bio na odšto sve, ne mislim. Što je gledaju njegov? Što je gledaju njegov? Pa nije trebao. Nije mi nije sjeli Dašić. Đorđević izuzetno brz. Ali je Kačarević bio dobro postavljen. Jedna od rijetkih situacija da su gotovo svi fudbaleri u ovom drugom poluvremenu na polovini gostujućeg tima. Šušnjar, Maksimović izgubio loptu u zoni gde je izuzetno bitno da to vezni fudbaler ne uradi, ali je sve to ispravio Ahčin koji danas igra veoma dobro. Ova situacija izuzetno pogoduje domaćim fudbalerima da se lopta nalazi što dalje od njihovog gola. Za sada gosti imaju dobru reakciju na ovaj mini pressing domaćina. Kako će biti u nastavku, ostanite uz DB Video i nećete zažaliti. Zečević. Ove su lopte nezgodne, kako će odskočiti lopta, Akčin. Sada situacija u kojoj Akčin imao kontru sa Pilipovićem. Terzić, Akčin, oboren. Kuriozitet na ovom meču je da je odigran 66. minut u toku
ni jedan žuti karton nije pokazan, ako ja imam dobru evidenciju na ovom duelu. Dakle, igra se fair i korektno, iako su bodovi bitni i jednima i drugima, naravno, ako to može tako nekako da se rangira, mnogo bitniji su fudbalerima domaćeg sastava, jer žele da što pre stignu do pozicije koje su i želeli pre početka, a to je među prve tri ekipe. Akčin, kao da sam prizvao prvi žuti karton na ovom meču za Milakovića. Zaista, bilo je fair i korektno, iako je teška situacija, bar kad je u pitanju teren dosta, čini mi se, blažan i natopljen. Evo, novog kornera. U kornerima 2-2. Rezultat nepromenjen od 39. minuta. Vodi borac 1-0. Strelac gola bio je Maksimović. Posle dužeg vremena gledamo situaciju u kojoj su zbog udarca iz ugla svi fudbaleri skoncentrisani u 16 tercu gostiju. Dašić je izvesti ovaj korner, loše, prejako. Ovo to je preletelo sve, završilo u golautu. Ajmo, ajmo, ima vreme, ajde! Anđelković. Zečević. Odlično igra od kad je ušao. Čuva loptu. Dobro skače. Kao i Mašić, koji unosi žustriju igru. Igru prema golu, da budem precizniji, fudbalera Feniksa. To im je falilo u prvom delu. Zato su imali negativan rezultat, koji do duše aktualni sada. Borac 1, Feniks 0. Evo situacija za goste. Dobar blok Maksimovića. Po prvi put vidim i nervozu u gostujućem timu. Očigledno veoma rezigniran Milutinović. Ima šta da prigovori Vujasinu, jer je očekivao loptu, a nije dobio. Vujasin izuzetnu levu nogu ima, ali kada levu nogu zatvorite i puštite na desnu, mora da se namesti, tu gubi i snagu i vreme, a vreme nije saveznik gostujućeg tima. 70. minut u toku, 1-0 za borac Isakova. Đorđević, Dašić, Jakovašić, odlično za Gavrilovića. Gavrilović čeka Đorđevića. Gavrilović oklevao, oklevao i na kraju vratio loptu skroz nazad. Da li će Zulfić ispraviti sopstvenu grešku? Hoće. Wow, Zulja! Šta ono je izigralo? Lopta je izbačena u aut.
na travi je bio Nedić, ali se, tačnije Gavrilović, ali se pridigao. Čini mi se da je više izgubio snagu u onom sjajnom prodoru, ali ima mnogo boljih rješenja. Pre svega morao ispoštovati Đorđevića koji je trčao po toj levoj strani. Gašić. Rukom je igrao Milutinović. Nezadovoljna publika u sakulama, želela je žuti karton za Milutinovića koji je očigledno igrao rukom, ali nekad igranje rukom i nije kažljivo. Dašić ima priliku za centaršut. Dašić mogli ste da procenite sami kakav je ovo bio start na Dašiću. Što se mene tiče, faul ko kuća, no moja se ne pika. Još jedan prekid, ukazat će se pomoć Dašiću koji očigledno izvukao deblji kraj u onom duelu. Trenutno su neke konsultacije sudijske trojke, očigledno će neko dobiti žuti karton na klupi borca. Da li je u pitanju pomoćni trener ili prvi trener Saša Stojadinović, sve jedno, Dašić će se vratiti u igru. Milaković, Jelović, Bulat, Milaković, nema Dašića na toj levoj strani, dobra lopta, ali nije odlično reagovao Vujasin, sam sebe krivi zbog toga. Đorđević, Jandžeković, Kočarević, Bulat. Jelović. Biće to novi korner. Treći za Phoenix. I ovoga puta kod korne zastavice Mile Vujasin. 75. minut u toku. Dobar centaršut Vujasina. Mašović je za malo promašio loptu, a onda neko od domaćih fudbalera ponovo izbacio u korner. Pritisak gostiju. Vujasin sada dobra situacija, lepa kombinacija, ali Popović nije mogao bolje da šutira. Gašić
Gavrilović je već drugi put pao na travu, a izvršit će se izmenu u domaćem sastavu. Da vidimo za koga se opredelio Saša Stojadinović, ali će ova izmena sačekati neki novi prekid. Ovo je dobro, dobro start. Bulat odličan u skoku, Maksimović, dobar na lopti, Đorđević koji je sada prešao na desnu stranu. Očigledna je namera trenera Stojadinovića da Đorđevića bar na trenutak vrati tamo na desnu njegovu prirodnu stranu. Izašao je Gavrilović iz igre, a ušao je sa brojem 20 Javor. Sviran kontrafaul. Kačarević. Evo Đorđevića. Bori se kao lav Đorđević. Izuzetan tehničar, brz fudbaler koji svaki trener samo poželjeti može u svom timu. Akćin je napravio prekršaj. Bilo ne Bog te, evo ništa danas. Šešnjar pravi novi prekršaj. Kao da je malo iznerviran. Maksimović, Šušnjar, Akčin, Šušnjar, Dašić, Kačarević, Anđelković, Đorđević koji igra odličnu partiju. Dobro se uklopio sa Dašićem po toj levoj strani. Šteta to i Šušnja nije na svom ovogodišnjem nivou. Bar ne na ovom meču. Bulat. Jelović. Biće ovo samo aut za goste. Sve manje vremena za Feniks. A tako sporo teče vreme za Borac. Većete dilema. Dašica na pravom mestu. Šušnjar dosta prostora. Šušnjar. Dobro lopta Šušnjara. Jako vas uspeo da sačuva loptu u svom posedu. Đelković. Jelović. Terzić. Sa brojem 17 je u igri borca Aleksandar Šušnjar, a ne Marković. Kako se živa, živa. Rekao. Samo da je Milano ja totalno nezapažen. Dašić. Terzić. Maksimović potpuno sam.
Dašić traži loptu i dobija je. Šušnjar. Prikada se i lopta ubaci u kazneni prostor. Šušnjar to radi, ali im dobro mesto postavljanje od drugih futboleri Feniksa. Maksimović. Đorđević. Đorđevića iz velike daljine. Dobio je aplauze na otvorenoj sceni. A pokušaj nije ni za komentar. Ukoliko imate neke divne signale, nisu Indijanci posetili ovu utakmicu, već jedan od navijača koristi staru dobru Lulu. Učestali su sada prekršaj, nervoza se uvukla i u jedan i u drugi tim. Neko je dobio žuti karton, samo da vidimo ko je u pitanju. Da li igrač sa brojem 10, Mašić, po poziciji bi trebalo da je on. Jeste. Žuti karton za rezervistu Mašića, koji je mnogo više napravio od kad je ušao u igru nego neki futboleri za 80 minuta koliko traje ovaj duel. Mislim na gostujuće futbolere. Rekli smo, jedna od utakmica koja će obeležiti ovo 12. kolo jeste naravno ovaj susret uz duel Borca Šajkaša i Radničkog iz Rejna. Slična situacija, dakle, Borac i Šajkaša koji se nalazi u samom vrhu tabele i Radnički koji se bori iz Rejna za srpsko-ligaški život. Slična situacija, ne, ista, slična, samo i ovde, s tim da fudbaleri Borca toliko žele pobedu pred svojom publikom da u prvom delu su imali i taj pritisak u glavi, očigledno je da su zbog toga i nešto slabije otvorili meč, ali sve se to nekako vratilo od onog trenutka kada je Maksimović postigao gol. Terzić dosta dobro izneo loptu, a onda nije se snašao ispred 16-terca. Dobro, Terzić po vokaciji nije napadač, ali nekad je i ovo pokazatelj da i štoperi imaju izuzetnu tehniku. Tako da bi trener Stojadinović u nekoj rotaciji mogao da razmišlja o Terziću kao veznom fudbaleru. Anđelković, Mašić, nema prekšaja, Šušnjar, Dašić, lopta završila u autu. Svaki trenutak je sada bitan, jer smo u 84. minutu. Klasika, kada je fudbal u pitanju, se zavisi u kojoj ste ekipi i za koju ekipu navijate. Navijačima Borca ovo vreme nikada protekne, a navijačima Feniksa i fudbalerima Feniksa vreme leti. Ahčin. Sjajna duga lopta, odličan je tamo bio za trenutak Javor, ali loš prijem, košta ga je bolje situacije pred golom gostiju. Jakovašić. Bulat.
Jer je dovoljna samo jedna nepažnja Bulata i Kačarevića, sve to iskoristio Maksimović koji je odlično bio postavljen posle onih makazica Šušnjara. Smestilo po mrežu i donio toliko željeno gotovo domaćem timu. Milaković, Anđelković. Anđelković uspio nekako da zadrži loptu u igri. Ne libi se štoperi. Borca direktno izbace što dalje od svog gola. Sada trpetamo Javora i Popovića. Uspešni Popović. A bez rješenja Pilipović. Kačarević. To je Javor. Bulat. Kako da bo Kačarević. Leži jedan fudbaler. Borca. U pitanju je Terzić. Da li je to bio sudar glavama? Nadam se da će Terzić moći da se vrati u igru, a nije mnogo preostalo. 87. minut u toku. Nije bilo nekih većih prekida, ukazivanja pomoći, tako da siguran sam da neće ni biti neki veliki produžetak. Anđelković. Milaković. Đorđević, dosta prostora, ali previše ambiciozno. Zufić. Evo dobre situacije za domaće sastave. Evo dobre situacije. Lopta ide po kaznenom prostoru, ali Jakovašić namešta se na levu. Ne stiže lopta do njegovih saigrača. Mašić. Milaković zaustavljen faulom. Bodri trener Saša Stojadinović svoje igrače u Srpskoj ligi. Ukoliko vežete dve pobede, pomerate se za 5-6 mesta, tako da mislim da će i fudbaleri Borca iz Sakola, ukoliko naravno dođe do trijumfa u ovom duelu, pobeći sa tog 8. mesta i značajno se pomeriti ka vrhu. Po svemu što su prikazali u ovogodišnjem šampionatu i zaslužili su sami vrh tabele, nikako ispod 4. mesta. Treba očekivati da u drugom delu sezone ekipa Borca uz neka osveženja i pojačanja bude u trci za visok plasman. Feniks, iako je ako se to može tako reći naslednik mladosti iz Apatina, jer je fuzijom ovog i ovog kluba i nastao je Feniks. Feniks
u svaku sezonu ulazi sa visokim ambicijama. Jako je bitno kako otvorite šampionat sa nekoliko dobrih rezultata. Eto vas u vrhu. Anđelković, sjajna kontrola lopte. Ali zaustavljen Anđelković prekršajem i žuti karton za Dašića. U jednom trenutku, u 65. minutu, nije bio pokazan ni jedan žuti karton, a onda u sledećih 20 minuta, čak 4. Ni malo prijatna situacija za domaćina. Popović iz velike udaljenosti, ali i te kako preambiciozno. Ušli smo u zaustavno vreme. Naš sat kaže da je 92. minut počeo, a sve to osjeća i trener Stojadinović, koji će Šušnjara izvesti iz igre, a neko će Novčić, Jakovljević ili Marković provesti samo minut do dva na terenu, ali cilj opravdava sredstvo, uvek je tako bilo i bit će. Sa brojem 47 u igri je Jakovljević. Koliko ima da se igra, zna samo glavni arbitar ove utakmice, Ivan Repček. Još ne pogledava na svoj časovnik, što dovoljno implicira da će Feniks imati još jedan, eventualno dva napada. Mašić, odličan centaršut, Mašić, gol! Rekao sam da zaista je uneo preokret u igru gostujućeg tima. A onda Milutinović postiže pogodak za 1-1. Kao i svaki put, ne nedostaje dramatike ovde na stadionu Sveti Nikola. 1-1 je. Filipović hvata loptu. Ovog trenutka kraj, bukvalno u poslednjim sekundama duela. Feniks je uspeo da stigne do za njih povoljnog rezultata. Dobra kvalitetna utakmica i na kraju možda i realnih nerešenih. Borac Sakule 1, Feniks 1. Puno pozdrava od vašeg snimatelja Branimira Bige i vašeg komentatora Nenada Jonjeva.